proglašena je epidemija gripa u Rasinskom okrugu. Turistička organizacija Trstenik predstavila ponudu na sajmu u Ljubljani. Romski kulturni centar nastavio sa donacijama. Tokom februara izvodi se rezidba određenih vrsta voća. Za vikend sunčano i malo toplije, temperatura do 10 stepeni. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Ja sam Marija Knežević-Aleksić. Odeljenje za poslove odbrane i vanredne situacije Gradske uprave Kruševac obaveštava da je proglašena epidemija gripa u Rasinskom okrugu. I s obzirom na trostruki porast obolelih u posljednje dve nedelje, registrovana su tri tipa virusa gripa – AH1, AH3 i B. U okviru opšte populacije, odnosno uzrastu predškolske i školske dece, od 30. januara su zabranjene i posete bolnici u Kruševcu. Nedavno je održan Međunarodni sajam turizma u Ljubljani, na kome je svoju turističku ponudu predstavila i opština Trstenik. Međunarodni sajam turizma u Ljubljani prilika je da se predstavi ponuda koju naš kraj ima i ostvare kontakti koji mogu da urode poslovnom saradnjom. Naša opština već treću godinu zaredom učestvuje na ovom sajmu. Ovo je treći put da prisustujemo na Međunarodnom sajmu u Ljubljani, Alpe Adria, i mogu reći da smo već kao opština i kao turističko mesto prepoznati. Ono što ih je najviše interesovalo, Slovenca i ostale posetioce, su naši manastiri, manastir Ljubostinja, Veluće, znači naše manifestacije, naravno pečenijada, ništa bez dobre hrane, ali, kažem, pored Slovenaca, tu je bilo i drugih izlagača, obzirom da je Slovenija u Evropskoj uniji, tako da je uglavnom taj deo Evrope i okolne zemlje Evropske unije su bile prisutne. To je vrlo interesantan sajam, dosta izlagača vezano za hranu, za piće, za, eto da kažem, taj aktivan turizam je prisutno, a svakako da mi u toj ponudi nismo zaostajali. Koliko je važno da se učestvuje na ovakvim dešavanjima i da se bude u toku sa ponudama, a i da mi pokažemo što imamo da ponudimo? Svakako da je vrlo bitno što se tiče, da kažem, samog nastupa. Ti efekti su uvek budu malo različiti, nekada više, nekada manje, ali svakako je bitno biti prisutan, videti šta drugi nude, naći sebe u celokupnoj toj ponudi. I da li opština Trstenik ima neke konkretne, da kažem, aranžmane već? Da, mi smo ostvarili već konkretne kontakte sa turističkim agencijama u Ljubljani i van Slovenije. Kao što sam pomenuo, bilo je tu dosta izlagača okolnih zemalja, tako da, eto, mi imamo neke najave za naredni period, kažem, pre svega za pečenjadu, obzirom da im je to najinteresantnije, manastir, kažem, Ljubostinja, oni već imaju grupe, ali, eto, da kažemo da imaju neku malo veću ponudu i, kažem, opet, imamo svakako već najavljene grupe u narednom periodu. Kada se govori o turističkim destinacijama, prvo se pomisli na planine, mora ili banje. Međutim, i mesta kao što je Trstenik mogu da pronađu svoje mesto u ovoj bogatoj ponudi. Verski turizam je svake godine sve popularniji, a i zanimljive manifestacije privlače brojne posetioce. Zato je važno što više promovisati sadržaje koji mogu da privuku potencijalne turiste, a međunarodni sajmovi su pravo mesto za to. Opština Trstenik raspisala je javni konkurs za finansiranje, sufinansiranje posebnih programa i projekata udruženja građana u oblasti privrede iz budžeta opštine Trstenik za 2020. godinu. Podnosilac predloga programa ili projekta može biti udruženje ili organizacija u oblasti privrede koja ima sedište na teritoriji opštine Trstenik i ispunjava određene uslove. Ukupan iznos sredstava definisan je odlukom o budžetu opštine Trstenik za 2020. godinu i iznosi 1.000.000 dinara. Sredstva koja se u skladu sa ovim javnim pozivom odabre za realizaciju programa ili projekata od javnog interesa su namenska sredstva i mogu se koristiti isključivo za realizaciju konkretnog programa i u skladu sa ugovorom koji se zaključuje između nadležnog organa i udruženja.
Troškovi koji neće biti finansirani javnim konkursom iz budžeta opštine Trstenik su sledeći. Programi ili projekti sa komercijalnim efektima. Programi koji su prethodne godine već bili finansirani iz opštinskog budžeta nisu realizovani ili nisu dostavljeni završni izveštaj opštini Trstenik o namenskom trošenju sredstava. Investiciono ulaganje u izgradnju i održavanje poslovnog prostora, kupovina zemlje ili zgrada. Projekti ili programi čije su jedine aktivnosti putovanja, studije, učešće na konferencijama, predavanja stručnjaka i slične aktivnosti, kao i programi čije su aktivnosti nagrade i sponzorstvo pojedincima i drugim organizacijama, kao i dugovi i pokrivanje gubitaka ili dugovanja. Sredstva se dodeljuju za programe koji će biti realizovani u tekućoj budžetskoj godini i to najkasnije do 31. decembra 2020. godine. Predlagač programa obavezan je da dostavi propisanu dokumentaciju. Rok za podnošenje prijava na konkurs je 20 dana, a neblagovremene i nepotpune prijave neće se razmatrati. Konkursna komisija razmatraće prijave i u skladu sa uslovima konkursa utvrditi listu vrednovanja i rangiranja prijavljenih programa i projekata u roku koji ne može biti duži od 60 dana od dana isteka roka za podnošenje prijave. Regionalna privredna komora Kruševac u februaru i martu organizuje kontinuirano usavršavanje posrednika i ovlašćenih zastupnika u osiguranju. Prva obuka o temi marketing, posredovanje i zastupanje osiguranja je 25. februara. 11. marta je tema postupak preuzimanja rizika i uloga posrednika i zastupnika. I tema vinkulacija polise osiguranja, naknada štete, subrogacija i regresno pravo osiguravača je 19. marta. Svako od predavanja traje po 5 časova, nakon čega polaznici dobijaju licencu u skladu sa odlukom o sticanju zvanja i usavršavanja posrednika i ovlašćenih zastupnika u osiguranju, koju predaju Narodnoj banci Srbije. Broj polaznika je 80, a prijava je do 10. februara. Predsjednik Aleksandar Vučić je kosovskom premijeru Aljbinu Kurtiju, koji je najavio uvođenje principa reciprociteta u odnosima sa Beogradom, poručio da stvari nisu tako jednostavne kao kada sedite u opoziciji i možete da govorite bez odgovornosti. Predsjednik Srbije je rekao da su najave o ukidanju taksi na robu iz centralne Srbije dobra vest, jer je to nanelo veliku štetu srpskom i albanskom narodu. Prosečna cena litra dizela na benzinskim stanicama u Srbiji u periodu od 20. januara do 3. februara smanjena je za 1,02 dinara, a benzina za 0,35 dinara, pokazuju statistički podaci Udruženja naftnih kompanija Srbije. Komesar Evropske unije za proširenje i susedsku politiku, Oliver Varhej, izjavio je da je pozvao predstavnike opozicije da učestvuju na izborima jer smatra da je potrebna saradnja svih aktera u parlamentu u sprovođenju reformi na evropskom putu. Mališanima preškolske ustanove Biseri nastavljeno je doniranje od strane Romskog kulturnog centra posredstvom banke hrane. Posredstvom Romskog kulturnog centra iz banke hrane ponovo je stigla veća količina voća u Trstenik. Evo još jedan put, jedna velika donacija Deleza preko banke hrane Romskom kulturnom centru u Trsteniku. Stigla je jedna velika i lepa pošiljka jabuka i jagoda iz Grčke, direktno. Znači, doneli smo našem gradu 1800 kg jabuka i 600 kg vrhunskih jagoda. Kome je namenjeno? Ova donacija je namenjena obdaništu, obdaništima na našoj teritoriji, i preko Centra za socijalni rad invalidnim licima, lica na porodičnom smeštaju, MNRO licima, Društvo nagluvih i gluvih, Centar za samostalni život osoba sa invaliditetima, odrasli i stari na porodičnom smeštaju, deca i mladi na porodičnom smeštaju, porodice dece korisnika ličnih pratilaca.
Eto, tim grupama biće podeljeno, naravno i naša obdaništa, eto, ponovo moram da pomenem da će biti za našu decu dosta voća. Još jedno moram da napomenem da je Romski kulturni centar doneo donacije u voću u zadnjih mesec dana u vrednosti od 3000 eura. Što znači, u buduće, ako se tim intenzitetom nastavi, da ćemo mi godišnje negde oko 30 do 35.000 eura donacija u voću i povrću donositi našem gradu. Ko vam je pomogao u distribuciji ove hrane? Ništa od svega ovoga ne bi bilo da nemamo veliko razumevanje naše lokalne samouprave, koje nam je u trenutku izlazi u susret. Znači, ceo grad se sjatio oko Romskog kulturnog centra da pomogne svim ovim akcijama. Znači, lokalna samouprava, velika saradnja, Petoletka nam je, PPT nam je izašao u susret sa vozilom, gde nam je dao, PPT nam je dalo vozilo od kamiona 7 tona. Velika saradnja sa Centrom za socijalni rad i svim našim institucijama u gradu. Grad je prepoznao rad Romskog kulturnog centra i ovu priliku ću da iskoristim, da zamolim sve građane Trstenika koji imaju višak garderobe da nas pozovu u Romskom kulturnom centru ili da donesu, da doniraju za one koji nemaju. Kada su donacije u pitanju, prosto je logično i normalno da se prvo pomisli na najmlađe i njihove potrebe. Pa evo, ja kažem da smo presrećni, krenulo je sa lepim donacijama. Prvo je gospodin Jugoslav Vasić donirao 1200 kg pomoranđi. Posle toga smo, evo sada u pregovorima, to je zvanično, da će Novak Đoković donirati značajna sredstva i finansirati završetak vrtića u Stopanji, što nam je jako drago. Posle toga smo dobili još jednu donaciju od Lilija u vrednosti 100.000 dinara. Evo sada i jabu za decu. Mogu reći da sam prezadovoljna što je, eto, Jugoslav Vasić krenuo jednu lavinu doniranja ove godine. Ovom prilikom se zahvaljujem i njemu, a i Romskom kulturnom centru na saradnji. Eto, tako, ja mislim da ćemo mi stvarno sarađivati i dugo godina i na jedan predivan, lep način u obostranom interesu i ovde se radi o tome da neko ko ima malo kad donira nekom ko ima mnogo više, to je jedan veliki gest ljudskosti i mi bi svi u stvari trebali da krenemo tako jedni drugima da dajemo i ja mislim da bi onda i naš grad i naša zemlja mnogo lepše izgledala i hvala još jednom svim donatorima. Dobro se dobrim vraća, kaže narodna poslovica, nekad samo zahvalnošću ili osmehom, ali sutra, ko zna. U svakom slučaju, ovo je još jedan lep primer zajedništva i brige o drugima. Našim poljoprivrednicima ove godine na raspolaganju je gotovo 58 miliona evra iz IPARD fondova. Može da se konkuriše za nove traktore, skladišta, plastenike, farme i voćnjake. A očekuje se da će proizvođači sve više konkurisati za sredstva koja će ulagati u preradu svojih proizvoda, rekao je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. IPARD fondovi su zajednička sredstva Evropske unije i sredstava iz budžeta Republike Srbije u iznosu od 225 miliona evra za programske cikluse od 4 godine, objasnio je ministar Nedimović. Tokom februara izvodi se rezidba određenih voćnih vrsta, obavlja se zimsko prskanje voćnjaka te površinska obrada zemljišta za prolećnu sadnju. Breskva se prska bakarnim preparatima radi suzbijanja prouzrokovača kovrđavosti lišća. Tokom lepih februarskih dana zemljište se priprema za sadnju voćaka, a kada je temperatura iznad nule, može se obavljati sadnja, zimska rezidba, proređivanje i podmlađivanje krošnji starijih stabala, kao i krečenje stabala. Mirovanje voćaka se privodi kraju, pa treba orezati jabuke, kruške, dunje, šljive, višnje, trešnje i crne ribizle. U vinogradu se priprema mesto za sadnju loze, rastura se stajnjak i mineralna đubriva. Vinograd se reže na zrelo, treba napraviti naslone, vezati krakove i lukove za naslon. Reznice se skidaju, sprave i alati se popravljaju i pripremaju za rad u toku godine.
Pojedine vrste ukrasnog šiblja mogu se orezati već u februaru. Ovo se pre svega odnosi na kamelije, hortenzije i božure. U ovom poslu treba biti obazriv i odstraniti samo osušene, polomljene, oštećene i suvišne grane. Ukrasno grmlje koje dugo nije orezano i deluje zapušteno može se podmladiti orezivanjem tokom 2 godine. U prvoj godini, već krajem zime, kada temperatura nije niža od 0 stepeni, do osnove se orezuje polovina starih i nepravilno izraslih izdanaka, kao i tanke grančice. Sledeće zime orezuju se preostali stari izdanci. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu podneće krivičnu prijavu protiv 62-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Policija je u jednom ugostiteljskom objektu, čiji je vlasnik osumnjičeni, pronašla 21 kg rezanog duvana upakovanog u kese. Kako se sumnja, duvan je bio namenjen daljoj prodaji. Elektrodistribucija obaveštava potrošače da će u ponedeljak 10. februara bez električne energije od 8:30 do 14:30 biti naseljeno mesto Stari Lopaš, trafostanica broj 1, deo prema Groblju i Tobolcu. Za sve informacije pozvati na broj telefona 711-363. U 12. kolu regionalne lige Jug, košarkašice Trstenika u subotu dočekuju ekipu Hisara iz Leskovca. Utakmica u hali sportova počinje u 17 sati. Na startu drugog dela prvenstva druge regionalne lige Zapad, košarkaši prve petoletke u subotu dočekuju ekipu Zicera iz Gruže. Utakmica u hali sportova počinje u 19 sati. U Srbiji u subotu jutro hladno sa mrazom, ponegdje sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano, duvaće slab do umeren severozapadni veter, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura od -8 do 0, maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.